Primjenu podgoričkog modela rješavanja loših kredita Centralna banka planira da uredi posebnim zakonom koji je u pripremi. No kada se može očekivati njegovo usvajanje u Skupštini, zavisi od više faktora, kažu u Centralnoj banci. Prema preliminarnoj agendi, imajući u vidu naravno i dinamiku Skupštine, eventualne rasprave, bi možda mogli razgovarati o periodu do ljeta. Podgorički model trebalo bi da riješi oko 300 miliona eura loših kredita koji trenutno guše bankarski sektor, ali i privredu. Šansu će imati samo preduzeća koja imaju potencijala za ozdravljenje. Koliko je takvih u Crnoj Gori, Centralna banka ne zna. Svoj doprinos kroz subvencije i odgađanje plaćanja poreskog duga daće i država. Imali smo slučajeva gdje je kompanija, gdje je država dužnik kompaniji, pa onda znači postoji mogućnost uslučajno prelamanja potraživanja međusobnih. Također razmišljamo i o uslučajno subvencionisanju dijela kamatne stope. U vremenu kada vlada na teret građana uvodi nove poreze, u opoziciji se pitaju koliko je opravdano davati državne subvencije. Bez obzira što ne znaju koliko će ovaj model koštati državu, u Centralnoj banci su sigurni da će njegovi efekti biti veći od same pomoći. Ovim pristupom se ne kažnjava ni banka koja je loše procijenila rizik, a ne kažnjava se ni dužnik koji nije umio da iskoristi kredit na efikasan način. Jedino se kažnjavaju poreski obveznici koji treba sve to da plate. Sa stanovišta generalnog neto efekta, to jeste neto obima ove pomoći, on ne bi bio previše značajan u odnosu, ponovo kažem, na dugoročne benefite ili u odnosu na veličinu firmi i broj zaposlenih. Na drugoj strani privrednici zamjeraju što će se restrukturiranje odnositi samo na velika preduzeća kojih u Crnoj Gori ima oko 2%, dok gro naše privrede, kako kažu, čine mala i srednja preduzeća. Nakon realizacije tog istambulskog principa u Turskoj, kreiran takozvani anadolski princip koji se bavio restrukturizacijom loših zajmova, odnosno loših kredita malih i srednjih preduzeća. Tako da se nadamo da će, ukoliko se realizacija ovog predloženog podgoričkog modela pokaže dobrom, dakle efikasnom, nadamo se da će država, odnosno Centralna banka, odnosno poslovne banke imati interes da podrže i mala i srednja preduzeća. Turska je kroz sličan model, na kojem je baziran i Podgorički, za 3 godine riješila loše kredite kod oko 700 preduzeća. Zato i u Centralnoj banci očekuju da će ovaj model kod nas doprinijeti smanjenju nelikvidnosti privrede, povećanju kreditne aktivnosti banaka i cjelokupne finansijske stabilnosti ekonomije.